U organizaciji biciklističkog kluba Šid u sportsko-rekreacionom centru Zeleni pojas u Šidu održana je treća trka Sremske lige u ciklokrosu koja se boduje za ovogodišnje prvenstvo Srbije. Na veoma lepoj, uređenoj i pripremljenoj stazi mladi biciklisti su imali optimalne uslove za dobre rezultate. Moram da kažem da je ovo već treća trka po redu Sremske lige koju smo oformili biciklistički klub Šid, biciklistički klub Jednota i udruženje biciklista iz Sremske Mitrovice. Naravno, mi smo napravili takmičenje u ovoj zimskoj disciplini ciklokros gde je akcenat stavljen na bicikli i na trčanje. To je disciplina sastavljena iz dva dela. Oba šidska kluba, i BK Šid i BK Jednota, spadaju u red najuspešnijih biciklističkih klubova kada je ciklokros u pitanju. Nekoliko takmičara ovog kluba nalaze se u samom vrhu ovog izuzetno zahtevnog sporta. Od konkurencije sam imala Emiliju Đačanin, ona je također moj kolega iz tima. Za sljedeće trke očekujem također dobre rezultate. Bilo je malo lakše zato što nema toliko brda, ali i bilo je tu mnogo prepreka da se preskaču. To mi malo predstavljalo problem, ali bilo je dobro. I preko novogodišnjih i božićnih praznika šidski biciklisti će učestvovati na trkama koje će se održati u Novom Sadu i Kragujevcu. Zadovoljni smo ovim takmičenjem, svi smo do sada u prva tri dosta medalja smo uzeli, imamo nekoliko i pobjeda. Nadam se sad i ovim starijim kategorijima isto da bude i pobjede i drugo mjesta, tako da se spremamo za to državno prvenstvo, ima još mjesec dana. Mi smo bili veoma aktivni, tri trke smo napravili ovdje u Sremskoj Mitrovici i dve u Šidu. Naredne tri su u Novom Sadu, zatim Kragujevac. Nadam se da ćemo mi napraviti jedno ovo veliko finale ovdje. Čak smo se kandidovali za državno prvenstvo, vidjet ćemo da li ćemo dobiti tu kandidaturu. Bilo bi lepo s obzirom da naši takmičari stvarno vole ovu disciplinu i jako su dobri i prave dobre rezultate u tome. Inače, na ovom takmičenju, pored domaćih biciklista, učestvovali su i biciklisti iz Beograda, Novog Sada, Kragujevca, Valjeva i drugih gradova Srbije, a kao gosti nastupili su i biciklisti iz Hrvatske, članovi biciklističkog kluba Sokoli iz Vinkovaca.